Poštovani džemate, drago braću, zahvala pripada uzvišenom Allahu. Salavat, selam na poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, njegovu časnu porodicu, njegove ashabe i sve mu'mine. U današnjoj hutbi govorimo o blagodatima mjeseca Ramazana. Svaki vjernik je sretan, veseo, radostan i zadovoljan kada mu se ukaže prilika da izvrši Allahove propise, da se sačuva Allahovih zabrana i da učini što više dobrih djela. To zadovoljstvo mogu osjetiti samo oni pravi, iskreni Allahovi robovi koji spoznaju svoga gospodara, koji znaju da ih Allah dželešanuhu vidi, da zna ono što oni rade i da znaju vrijednosti koje je uzvišeni Allah dao. Nama je čast i ponos što pripadamo tim ljudima, što smo mi vjernici, pripadamo onima koji žele da postignu najveću vrijednost, a to je Allahu dželešanuhu zadovoljstvo. Svaki mubarek dani i noći su ta odlična prilika, ali ništa se ne može mjeriti sa vrijednostima mjeseca Ramazana. Mi upravo imamo tu šansu. Mi smo u postu kao najvrednijem ibadetu u mjesecu Ramazanu. Post je kao vladar u narodu. Kao što vladar upravlja ljudima, tako i post upravlja našim osjećajima, našim kalbom, našim srcem. Post reguliše ono što je dobro, ostavlja ga kod nas. Ono što je loše, uklanja od nas. Tako da post znači ne samo sustezanje od jela, pića, pušenja, spolnih uživanja i drugih uživanja, nego znači da posti naše srce, naš sluh, vid, naše ruke, noge, svi organi da posti. A kao nagrada za tako nešto, Allah dželešanuhu nas čisti od grijeha. Nema nijednog Allahovog roba na dunjaluku, a da makar nekad ne učini neko loše djelo. Onaj ko učini dobro djelo, on briše ono loše djelo. Allah dželešanuhu briše. A šta može bolje obrisati loša djela nego lijepi mubarek Ramazan, post, učenje Kur'ana, teravih namaz, zikrovi, sadaka, sadekatul fitr, zekijat i sve ono što čini Ramazan posebnim. U Ramazanu, u postu, jačamo svoj iman. Kao što znamo da naš iman može biti povećan i može biti smanjen, mi u Ramazanu samo ojačavamo svoj iman. Duhovno se uzdižemo na veće deređe, stepene. Ne smije vjernik ići unazad. Odnosno, ne smije vjernik stagnirati u svojim ibadatima. Mora vjernik napredovati. Ramazan je, braćo, odlična prilika za to. I ono što je naš krajnji cilj, da uzvišeni Allah bude zadovoljan s nama. Navešćemo nekoliko hadisa koji bi nam mogli da podstaći nas na činjenje dobrih djela, da nas ustabili u našim ibadetima, da nas učvrsti.
A tako poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem savjetuje ashabe, a i nas, pa kaže: stalno kucajte na vrata dženneta. Upitaše ashabi: kako, Allahu poslaniće? A on odgovori: glađu, postom. Dalje poslanik Muhammed a.s. kaže: uistinu šetan kola Ademovim potomcima poput kolanja krvi, pa mu suzite prolaze postom. Dalje poslanik a.s. kaže da šetan ne kruži oko srca Ademovih sinova, to jest ljudi, vi biste vidjeli nebeska prostranstva. Živjeli bi kao melec. Ali znamo da je šejtan tu, prisutan uz nas. Stalno, odnosno, koristi priliku, baca ili stavlja svoje vesvese, svoje spletke, kako bi čovjeka obmanuo, odvratio od dobrih dijela. Jedna od blagodati mjeseca Ramazana jeste upravo to što je Allah Đelešanuhu iz svoje neizmjerne milosti zatvorio džehennemska vrata, otvorio džennetska, a šetane je sputao. Znači, kod nas se može desiti da nam naiđe neka loša misao, ali znajte da je to stvar što mi imamo u sebi nagon dobra, ali imamo i nagon zla. Pa je moguće da nam nekada naiđe neka misao. Ali pokušajte razmišljati samo ono što je dobro, a i raditi samo ono što je dobro. Muhammed alejselam, naš najbolji uzor usvetun hasene, kaže u jednom hadisu: kada bi moj ummet znao vrijednosti mjeseca Ramazana, poželio bi da traje Ramazan cijelu godinu. Razumijemo, braćo, da nema niko od nas da bi mogao cijelu godinu da posti dan za danom, da takvu cijelu godinu isposti. Zato što mi imamo, ljudi smo, imamo određene i druge potrebe i navike i poslove, ali Allah Đelešanuhu se pobrinuo za nas. Pa onaj ko isposti mjesec Ramazan, kako kaže Božji poslanik, u ime Allaha, i bude to čini onako kako je to Allah Đelešanuhu naredio i kako je zadovoljan, i uz Ramazan bude još 6 dana dobrovoljnog posta postio u mjesecu Ševalu, računat će mu se kao da je postio cijelu godinu. Dokaz, pored ovih poslanikovih alejhiselam riječi, nalazimo i u kuranskom ajetu gdje uzvišeni Allah kaže: men dža'e bil hasanati felehu ašru emthaliha. Onaj ko uradi dobro djelo, nagrada je 10-struka. Pa nije li, braćo, 30 dana Ramazana puta 10, je li? 300. I oni 6, 360. Hidžretski kalendar, odnosno hidžretska godina je 355 dana. Zar nas nije Allah Đelešanhu počastio i za ovaj Ramazan i svaki drugi koji u ime njega učinimo, nagradi nas kao da postimo cijelu godinu? Ne smijemo sebi dozvoliti da nam promaknu ove blagodati, ove vrijednosti. I još ćemo se samo osvrnuti
na riječi uzvišenog Allaha kada je rekao Musa'u alejhi selam da je dao ummetu Muhammed alejhi selama dva svjetla kako im ne bi naudile dvije tame. Musa alejhi selam je pitao gospodaru koja su to svjetla, pa je uzvišeni Allah rekao svjetlo Ramazana i Kur'ana. A koje su to dvije tmine? Kaže uzvišeni Allah, tmina kabura i tmina na sudnjem danu. Zbog ovih riječi, Musa a.s. kaže gospodaru, poželio sam da budem ummet Muhammed a.s. Braćo, mi to već jesmo. Mi smo u Ramazanu, u ovim blagodatima. Koristimo svaki trenutak i molimo uzvišenog Allaha da nam podari svako dobro na ovom i budućem svijetu. Amin.